Danas razgovaramo o praznovanju Vaskrsa u pravoslavnoj i rimokatoličkoj crkvi. Vaskrsenje Hristovo se u hrišćanskoj tradiciji naziva praznik nad praznicima. I on kao praznik zaista jeste izdvojen u odnosu na sve ostale praznike u toku godine i kao da sa postom koji mu prethodi 40 dana pred Vaskrsenje lebdi nad kalendarom ostale godine. Kako je rekao sveti apostol Pavle u poslanici Korinćanima, ako Hristos nije ustao iz mrtvih, uzalud je propoved naša i uzalud je vera vaša. Stoga Vaskrsenje Hristovo jeste zalog budućeg života i pobede nad smrću koju je Hristos darovao svojim stradanjem pravoslavnim hrišćanima. Vaskrs se uvek proslavlja u nedeljni dan, u nedelju. Od najranijih početaka hrišćanstva postavljeno je da se u dan Gospodnji, kako se kaže, praznuje Vaskrsenje Hristovo, a to jeste nedelja. Međutim, od samih početaka hrišćanstva postojala su razmimoilaženja u samome danu i u datumu praznovanja Vaskrsenja. Neki su smatrali, naročito oni iz judeo-hrišćanstva, da Vaskrsenje treba proslavljati zajedno sa Jevrejima, kada oni proslavljaju Pashu, 14. Nisana, dok su drugi smatrali da to treba biti u nedeljni dan. Takođe, postojala je razlika, kao što rekoh, o samome datumu praznovanja. Ovo pitanje potignuto je i na Prvom Vasiljenskom saboru u Nikeji, a negde od 6. veka postoji praksa da se na istoku pravoslavnom, a i u čitavom hrišćanstvu od toga perioda Vaskrs proslavlja uvek u nedeljni dan, prvi nedeljni dan koji padne posle prolećne ravnodnevnice, posle punoga meseca i jevrejske Paske. Kod rimokatolika od 16. veka, budući da su primili gregorijanski kalendar i reformisali kalendar u crkvi i zbog drugačijeg načina računanja samog praznovanja Vaskrsenja Hristovoga, dolazi i do razlike u samome datumu između pravoslavnih i rimokatolika. U pravoslavnoj hrišćanskoj tradiciji postoji 40-dnevni post po ugledu na Hristov post kada je Gospod otišao u pustinju, i to jeste period pokajanja, kada se hrišćani pripremaju za ovaj najveći praznik. 40-dnevni post takođe u ranoj crkvi bio je period katehumenata, kada su se pripremali za ulazak u crkvu oni koji su želeli da budu kršteni, i oni su bivali krštovani upravo na praznik Vaskrsenja Hristovoga ili na Veliku subotu, dan uoči samoga Vaskrsenja. To je, kao što rekoh, pokajni period, a za taj period posta pripremaju nas takođe i pripremne nedelje koje uvek za temu imaju neke od ličnosti ili priča iz Evanđelja koja se tiču pokajanja, koja se tiču preumljenja, što u stvari hrišćanski post jeste. Tokom Velikoga posta, koji je najstrožiji u pogledu, da kažemo, praktikovanja posta kod hrišćana pravoslavnih, izbacuje se iz upotrebe mrsna hrana koja podrazumeva mesne proizvode i mlečne proizvode, ali ono što je pretežnije jeste duhovni post, kada hrišćani razmišljaju upravo o svom žačinu duhovnog života. Običaji koji su vezani za Vaskrs, prvo što nam upravo ulazi, uvek pada na pamet, jeste farbanje uskršnjih jaja, jer jaje jeste simbol života, simbol novoga života, što je Hristos nama i darovao svojim vaskrsenjem. A takođe postoji jedna priča kako je Marija Magdalina neposredno posle Hristovog vaskrsenja, odlazeći za Rim, ponela jedno jaje caru kojem je pokazala i pozdravila ga pozdravom Hristos Vaskrse, koji ujedno jeste i najveći pozdrav i najčešći pozdrav koji čujemo upravo ovih dana, to jeste Hristos Vaskrse, zaista ili vaistinu Vaskrse.